Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom u Budimpešti i istakao da su veze dveju zemalja čvršće nego ikada. Vučić je na svom nalogu na Instagramu zahvalio Orbanu na gostoprimstvu i organizaciji druge sednice Saveta za stratešku saradnju dve države. U Budimpešti su u okviru drugog zasedanja Saveta za stratešku saradnju Srbije i Mađarske danas održani sastanci 12 radnih grupa u kojima su učestvovali članovi vlada dve zemlje. Mađarski premijer Viktor Orban ranije je najavio formiranje 12 radnih grupa koje će na sastanku izložiti ideje i na taj način podići najviši mogući nivo saradnje između Srbije i Mađarske sa fokusom uglavnom na trgovinu i ekonomska pitanja. Odlukom gradonačelnika Milana Đurića, grad Novi Sad neće organizovati doček Nove godine, niti Srpske Nove godine. Odluka je doneta iz pijeteta prema žrtvama tragične nesreće na železničkoj stanici u Novom Sadu, kada je tragično stradalo 14 osoba, a 3 su teško povređene. Gradonačelnik Novog Sada je istakao da je sada najvažnije da sva pažnja gradske uprave i grada Novog Sada bude usmerena na pružanje podrške i pomoći porodicama tragično stradalih i povređenih. Danas je Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti. Broj ljudi sa dijabetesom se udvostručio u posljednjih 30 godina na više od 800 miliona širom sveta, pokazuje studija objavljena u časopisu Lancet. U Srbiji približno 450.000 osoba ima postavljenu dijagnozu dijabetesa, a još 240.000 ne zna za svoju bolest. Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti treba sve da nas podsjeti na značaj prevencije tipa 2 dijabetesa, usvajanje životnih stilova koji smanjuju rizik od razvoja ove bolesti, kao i smanjenje rizika za razvoj brojnih drugih stanja i time ostvariti sveobuhvatne uticaje na unapređenje zdravlja. Opština Stara Pazova i ove jeseni obezbedila je besplatna dečija autosedišta u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Ova akcija ima za cilj da najmlađe kao najosjetljivije učesnike u saobraćaju učini bezbednijim, ali i da podstakne odgovorno ponašanje roditelja prilikom prevoza dece. U Beloj zgradi predsjednik opštine Đorđe Radinović je podelio sedišta za bebe rođene od početka ove godine. Lokalna samouprava već tradicionalno pomaže roditeljima i doprinosi većoj sigurnosti dece u saobraćaju. Za mališane rođene od 1. maja do 30. juna raspisan je novi konkurs, otvoren do 22. novembra, a podela sedišta će biti organizovana 28. novembra. Sveti Vrači, praznik posvećen Kozmi i Damjenu, u svetoj braći koja su isceljivala svaku bolest, obeleženi su danas i u Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj kao krsna slava ove zdravstvene ustanove. U prisustvu predsjednika opštine Đorđa Radinovića, brojnih zaposlenih, saradnika i prijatelja, proslavljeni su ovi bitni sveci za zdravstvene radnike koji se smatraju zaštitnicima lekarske profesije. Praznik Sveti Vrači i obred sečenja slavskog kolača obeležen je uz sasluženje staropazovačkog sveštenstva na čelu sa protojerejem Miodragom Lujićem, starečinom hrama pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi, koji se zahvalio svim zdravstvenim radnicima što postoje i što čine dobra dela. Deo slavskog kolača kao tradicionalni običaj koji nalaže kumstvo primio je Vladimir Kiković, kome je pripala čast da ove godine bude kum. Predstavom Narod oće predstavu u izvođenju pozorišta Centra za kulturu Masuka iz Velike Plane sinoć su u Staroj Pazovi počeli pozorišni pazovački dani, tokom kojih će do 17. novembra gostovati još pozorišta iz Bogatića, Smedereva, Petrovca na Mlavi i Malog Crnića. U Staroj Pazovi oblačno sa temperaturom jutarnjom od -2, a najvišom dnevnom do 6 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.